Na Sokocu i Ravnoj Romaniji bit će obilježena herojska odbrana Sarajevsko-Romanijske regije u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Na vojničkom groblju Mali Zejtinlik bit će služen pomen te položeni vijenci i cvijeće. Parasos poginulim borcima bit će služen i u manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji. O značaju odbrane Sarajevsko-Romanijske regije borcima koji su stradali braneći kućni prag govorimo u nastavku emisije. Moj sagovornik na ovu temu je pukovnik Blagoje Kovačević, predsjednik Skupštine organizacije starješina Vojske Republike Srpske koji se nalazi u istočnom Sarajevu. Gospodine Kovačeviću, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Na početku razgovora da nam kažete sa kolikim snagama je raspolagao Sarajevsko-Romanijski korpus u ratu, koliko njih je položilo život za odbranu te regije? Sarajevsko-Romanijski korpus je prema projektu imao 15.000 boraca. 1995. godine krajnjim naporima i mobilizacijom svog mogućeg potencijala zajedno sa jedinicama MUP-a koje su se nalazile na prostoru Srpskog Sarajeva, Sarajevsko-Romanijski korpus je dostigao cifru 17.500 boraca. Od tih 17.500 boraca u ovome otadžbinskom odbrambenom ratu život izgubilo 3.493 borca. Kažete nam, evo na ovaj dan Republika Srpska svima njima odaje počast, ali smije li se o odbrani Sarajevsko-Romanijske regije govoriti samo na ovaj jedan dan? Pa, nažalost, o borcima Sarajevsko-Romanijske regije i o uspjesima Sarajevsko-Romanijskog korpusa nije se mnogo govorilo u proteklom periodu nakon završetka ovoga rata. Da li zbog straha od odmazde stranih tužilaca i odvođenja nevinih ljudi na ropstvo u haške kazamate, da li zbog inercije i inertnosti našeg društva ukupno, uglavnom, moj i ne samo moj utisak je da je Sarajevsko-Romanijski korpus bio zapostavljen u javnosti otprilike sve do ove godine. Ove godine se nešto značajnije promijenila situacija i ove godine smo na više mjesta i na više načina obilježili značajne datume koje je ovaj korpus ostvario. Ja ću vam reći samo jedan podatak. Naspram Sarajevsko-Romanijskog korpusa, a čuli ste koliko je imao brojno stanje u toku čitavog rata, stalno je bilo raspoređeno od 70.000 do 130.000 boraca armije Bosne i Hercegovine i to prema tačnim i preciznim podacima koje su objavili njihove starešine, njihovi službenici koji se bavili time u toku rata. Tokom rata bilo je ukupno 35 većih ofanziva koje je Vojska Republike Srpske odbila. Koja je, po vašem mišljenju, bila najveća i najznačajnija kada je riječ o Sarajevsko-Romanijskom korpusu? Na prostoru Sarajeva, prije ove operacije koju danas, odnosno ovih dana, obilježavamo, operacije Tegdir, izvedene su tri velike operacije. Operacija Grom, to je period maja mjeseca, 16. i 17. maj 1992. godine, operacija Ljeto u junu mjesecu, 6. i 8. jun 1992. godine, operacija Koverat, to je period decembra mjeseca 1992. godine, sve s ciljem deblokade Sarajeva, povezivanja jedinica koje se nalazile na prostoru centralne Bosne i izlaska jedinica sa prostora Sarajeva prema dolini rijeke Drine. Nijedna od tih velikih operacija, kako su oni njih nazivali, za deblokadu Sarajeva, iako Sarajevo nije bilo deblokiran grad, već je bilo podijeljen grad, nije uspjela. Da bi na kraju 1995. godine s ciljem da postignu vojničku pobjedu i da unište Republiku Srpsku organizovali najveću operaciju po obimu angažovanja i ljudstva i materijalno-tehničkih sredstava. Alija Izetbegović je do tada izbjegao sve mirovne pregovore i vjerovatno u saradnji sa svojim mentorima sa Zapada pokušao je
tom posljednjom operacijom kojoj su dali kodni naziv Tekbir, da uništi Sarajevsko-Romanijski korpus, da se spoji sa enklavama u dolini rijeke Drine i da se spoji sa svojim jedinicama na prostoru centralne Bosne, kako bi formirao jednu veliku manevarsku prostoriju za dalja dejstva radi uništenja vojske Republike Srpske. Koliko je odbrana Sarajevsko-Romanijske regije zapravo bila važna za očuvanje Republike Srpske, za sve njene građane? Pa vidite, ako se zna da je Sarajevo glavni grad, ako se zna da su se svi važni događaji desili u Sarajevu, ako se zna da je međunarodna javnost svu svoju pažnju skoncentrisala bila na prostor Sarajeva, onda je to jasan pokazatelj koliko je Sarajevo kao grad i Sarajevsko-Romanijska regija koliko je ukupno značila ne samo za muslimansku stranu, nego ukupno za sve te projektore Bosne i Hercegovine onako kako su joj bili strani faktori projektovali na ovom prostoru. Sarajevsko-Romanijski korpus je bila brojno mala jedinica, ali zaista jedna izvanredno organizovana snaga koja je imala svoj cilj i znala kako će doći do njega. Na kraju krajeva, Sarajevo, odnosno Sarajevsko-Romanijski korpus, zaista nije izgubio ni jednu jedinu bitku. Bilo je tu sporadično manjih ili većih problema u toku izvođenja borbenih dejstava, ali ni jedan jedini značajan uspjeh armija Bosne i Hercegovine nije ostvarila na ovom prostoru. A angažovani su najviše snaga i sredstava koliko su mogli na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. I taj posljednji pokušaj deblokade, kako oni kažu, Sarajeva i izlazak iz Sarajeva i konačni obračun sa vojskom Republikom Srpskom nije im uspio. Za svega tri dana, 15. znači 15. 16. i 17. august, 17. jun, ova operacija je slomljena i rukovodstvo Bosne i Hercegovine na čelu sa Alijom Izetbegovićem donijelo je odluku da ovu operaciju obustavi i da prenese dejstva na prostor Krajine. Hvala vam, gospodine Kovačeviću, na vremenu koje ste izdvojili za ovo uključenje. Mi ćemo svakako danas pratiti sve aktivnosti u vezi sa obilježavanjem Dana odbrane Sarajevsko-Romanijske regije. Hvala vam.